nastavljamo po dnevnom redu. Sljedeća tačka dnevnog reda je izbor potpredsjednika Saveza. Za potpredsjednika Saveza predlažem Zorana Radojičića, čovjeka koji je vlasnik sportskog centra Vizura i odbojkaški košarkaškog kluba. Mnogo dece ima čovjek koji je u biznisu i posvećen sportu. Ko je za? Protiv? Uzdržani? Konstatujem da je Zoran Radojičić izabran za potpredsjednika. Sljedeća tačka dnevnog reda je izbor članova izvršnog odbora Saveza. Za članove nadzornog odbora predlažem Bogomira Stojančev, Predraga Stupara i Zonić Milana. Ko je za? Protiv? Uzdržani? Konstatujem da smo izabrali nadzorni odbor. Za generalnog sekretara, treća tačka dnevnog reda je izbor generalnog sekretara. Za generalnog sekretara predlažem da ostane Zoran Jovanović, koji se dokazao dosadašnjem radu. Ko je za? Protiv? Uzdržani? Konstatujemo da je gospodin Zoran Jovanović izabran za generalnog sekretara. Sljedeća tačka dnevnog reda je izbor članova izvršnog odbora. Za članove izvršnog odbora predlažem doktora Branka Petkovića, Milana Novović, direktora sportskog centra Kašmajdan, Svetozara Stanković, Jovana Šurbatović, Božan Lostojić, Dragana Tomašević, Slobodana Đurić, Radoslava Novaković, Mišu Stojanović, Aleksandra Simića, Udruženje sportskih novinara, Slobodana Marković, Milana Slavković, Ivana Jovanović, Nebojša Jevremović, Predrag Ognjanović, Mirko Nišović, Katarina Lazić, Slobodan Vuković i Milana Vučina. Ko je za? Protiv? Uzdržani? Konstatujem da smo... A jedan uzdržani, izvinjavam se. Konstatujem da smo izabrali i... Hoćete se predstaviti samo, ko je uzdržan? Ja sam Velimir Knežević, predsjednik Sportskog saveza osoba s invaliditetom Beograda. Ovako gledano, za veliku većinu predloženih kandidata sam apsolutno za. Predlog za nekoliko pojedinaca ne bih mogao da prihvatim sa takvim oduševljenjem i zbog toga moram da ostanem uzdržan. Apsolutno dajem poverenje ovom izvršnom odboru i još jedan razlog, Sportski savez je predložio svog kandidata za člana izvršnog odbora, nije predložen, to me obavezuje da malo s rezervom gledam, bez obrazloženja nije predložen. Hvala. Hvala. Sedma tačka dnevnog reda je donošenje odluke o licu ovlaštenom da podnese prijavu promjene u APR-u. Svima ovima smo završili izbornu skupštinu Sportskog saveza Beograd. Zahvaljujem se svima koji ste prisustvovali, učestvovali u radu i samo mogu da vam se još jednom zahvalim i da sam ja na raspolaganju 24 sata od ujutru pa dok bude trajao mandat. Hvala vam, prijatno.